I u nastavku govorimo o imunizaciji ili vakcinaciji stanovništva protiv COVID-19. Kako sve to ide? Koje su nam vakcine dostupne? Da li hronični bolesnici trebaju ili ne trebaju primiti vakcinu? Samo su neka od pitanja na koje će nam odgovore ovog jutra dati. Na moje veliko zadovoljstvo, doktorka Željka Ralević iz Doma zdravlja Podgorica. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim građanima. Da li pitati, da li ste umorni? Pa ne. Mislim da je to suvišno pitanje. Tako je. Ali negdje čovjek kad pozitivno razmišlja, negdje ne treba ni da razmišlja o umoru. Mislim da nam je svima to puno jednostavnije i lakše kad ne razmišljamo o tome. Posebno kada je bio onaj prvi talas korone, kada nismo znali sa čime se suočavamo, prosto je bilo sramota, to sam ja govorila, pitati ili reći pred ljekarima što sam umoran, ne mogu. Ali čini se da je sada malo sve drugačije i mirnije. Negdje se privikavamo na novonastalu situaciju, to je u stvari to, adaptiramo se na ono što nas je zadesilo i negdje u hodu i saznajemo neke nove stvari i pametniji smo u borbi protiv koronavirusa. Kada govorimo o dostupnim vakcinama, koje su vakcine trenutno na raspolaganju stanovništva Crne Gore? Pa mi imamo prve doze Sinopharma, AstraZeneca i Pfizera. To je ono čime raspolažemo i daju se na tri punkta. To su muzički centar, univerzitetski centar i Delta City, punkt u Delta City-u. E sad, novina je što imamo i oformili smo takozvane mobilne timove koji će po prijavama građana vakcinisati stanovništvo i njihovim kućama i privredna društva, to jest njihove zaposlene, također u njihovim objektima. Znači, to je ono što je novina i što negdje približava vakcinaciju građanima, tako da na ovim sad ljetnim temperaturama koje su nešto više i zbog čega možda ljudi se ne odlučuju da dođu i da prime vakcinu na vakcinalne punktove, sada mogu da zakažu ako imaju više od dva člana u porodici ili četiri člana zaposlena u firmi mogu da zakažu na brojeve telefona koji su dostupni na sajtu Doma zdravlja. Za svaki grad je poseban broj telefona. Mogu da zakažu preglede i vakcinacije u okviru svojih domova i svojih firmi ili privrednih preduzeća. Koliko se čeka kada govorimo konkretno o mobilnim timovima, tako je? Od jutro su u stvari naše ekipe na terenu i mi od jutro imamo podatke da je otprilike nekih 35 porodica se prijavilo u okviru prošle nedelje i danas će naši mobilni timovi da obiđu te porodice i u njihovim kućama im daju vakcine. Znači, pristup je i princip je potpuno isti kao kada dođu na vakcinalne punktove. Znači, isto će biti pregledani, isto će biti saslušani, isto će se obaviti intervju sa njima i bit će pregledani i onda će im biti data vakcina ukoliko naravno ljekar koji je u timu procijeni da je to dozvoljeno. Da li će mobilni timovi vršiti vakcinaciju samo u jutarnjim periodima ili će biti i popodne? Ne, pravit će se plan vakcinacije u odnosu na broj zainteresovanih i broj prijavljenih. Tako da ukoliko veći bude broj prijavljenih i zainteresovanih, mi ćemo oformiti toliko mobilnih timova koliko bude bilo potrebno, tako da će se vakcinacija obavljati tokom cijelog dana. Ono što često i o čemu često građani komentarišu, polemišu, razgovaraju, jesu te nuspojave kada se primi vakcina. Koje su najčešće i da li je zapravo ono istina da recimo od Sinopharm vakcine nuspojave su blaže ili ih gotovo nema, a od ostalih možda malo jače, teže? Da. To je u principu individualno i zavisi od imunog sistema pojedinca. Ja moram da kažem da mi nismo imali neke teže nuspojave, bar zabilježene ili prijavljene od strane vakcinisanih. Tako da obično ono što nam prijavljuju, to su obično kad dođu na drugu dozu vakcine, oni kažu, mi ih pitamo kakve su imali nuspojave od prve i da li su uopšte imali i oni kažu obično da su to ili bol u mišićima, u kostima, neka opšta malaksalost, groznica, glavobolja, mučnina. Znači, obično to su te neke reakcije koje mogu da se jave. One traju nekoliko sati, najviše do 3 dana i prolaze bukvalno onako kako su i došle, znači spontano. Tako da mislim da nisu za brigu i mislim da negdje građani ne treba
da se boje tih nuspojava. Ta tri dana negdje mi im savjetujemo da smanje fizičku aktivnost, da se ne izlažu suncu, da ne konzumiraju alkohol. Znači neke opšte stvari, bukvalno malo da se primire, da onako oslušnu svoj organizam kako bi mogli da znaju šta su u stvari te pojave koje su od vakcine, a šta je na primjer hronični umor. Pomenuli ste na primjer ljudi dođu u nekim popodnevnim, kasnim popodnevnim časovima da prime vakcinu i onda uveče kažu kao imali smo neki blagi umor ili glavobolju. Pitanje je da li je to uopšte od vakcine ili je posljedica nekog svakodnevnog stresa i svakodnevnog našeg života. Znači tu negdje treba napraviti neku distinkciju u odnosu na stvarne simptome od vakcine i simptome koje imaju možda od svojih hroničnih oboljenja ili od svakodnevnog života. 4. maja je počeo proces imunizacije stanovništva u Crnoj Gori. Masovne. Jeste. Da. U onom prvom talasu masovne vakcinacije čini se da je veliki broj naših starijih sugrađana odazivao i da su upravo bili oni ti koji su išli da prime vakcinu. E sada, u posljednjim mjesecima čini se da je sve veći broj mladih ljudi koji se vakcinišu. Da li to može biti razlog zato što na svim ovim festivalima, muzičkim događajima organizatori zahtijevaju dokaz o vakcinaciji? Negdje vidim da mladi ljudi, osim toga što ste pomenuli, znači definitivno postoji broj koji jeste vezan za turističku sezonu, za kulturna dešavanja, za festivale muzičke. Znači oni su uslovljeni i po meni je to dobra stvar što su uslovljeni nekim vakcinalnim potvrdama da bi prisustvovali uopšte samom događaju. Tako da neki od mladih stvarno su negdje povedeni tim da se vakcinišu, ali imamo isto tako jednu grupu koja negdje stvarno osjeća odgovornost kako prema sebi, tako prema svojim članovima porodice i prema našim starijim građanima koji negdje, možda će ti mlađi proći sa lakšim simptomima, pri čemu kažem uslovno, kažem možda, ali neće da rizikuju da zaraze svoje starije koji sigurno neće proći tako dobro kao što bi možda oni. Tako da negdje treba da razvijamo tu svijest i odgovornost kako prema sebi, svojoj porodici, tako i prema društvu. I negdje da shvatimo da nam je vakcinacija stvarno glavno oružje u borbi protiv koronavirusa i da u zavisnosti od toga da li ćemo se i kako ćemo se vakcinisati kao država, zavisi počev od turističke sezone, epidemiološka situacija koja uslovljava dalje kako turističku sezonu, tako i sve ostale grane privrede i uopšte dobrobit našeg života i naše sutrašnjice, a da ne pričamo o tome da ćemo negdje spremniji ući u jesen kada nas očekuju možda i neki novi sojevi koji su u okruženju, mutirani sojevi i negdje sigurno svaka vakcina i svaki vakcinisani čovjek će da bude zaštićeniji od onoga koji nije. Jer to nam je u stvari cilj. Ne samo da ne dobijemo bolest, nego i da ako dobijemo bolest, prođemo sa lakšim simptomima, imamo što manje bolnički liječenih pacijenata i negativnih ishoda, to jest smrtnih ishoda. Znači, to je poenta čitave priče. Da vakcinacijom se borimo protiv koronavirusa na najbolji mogući način. E to treba mladi ljudi negdje da shvate i da budu onako oni koji će da vode ovu vakcinalnu kampanju i koji će da pokrenu čak i ako je što kažete i ostalo ovih starijih koji u onom prvom talasu nisu vakcinisali, da ih negdje motivišu i njih i svoje okruženje da zajedno budemo odgovorni prema svim građanima Crne Gore. Kada govorimo o hroničnim oboljenjima i građanima koji imaju neke hronične bolesti, često se polemiše da li se vakcinisati ili ne. Kako i na koji način se rešavaju ti problemi? Da vam kažem, veliki broj hroničnih oboljenja, naravno u stvari najveći broj, zahtijeva vakcinaciju. Jer vi ako imate već jedan nagrižen, uslovno rečeno, organizam, znači da će bolje odreagovati na vakcinu nego na eventualnu bolest, to jest na zarazu. Samo je pitanje da sa svojim specijalistima, to jest specijalistima grana koje se bave tim oboljenjima, porazgovaraju koja je možda za njih najbolja vakcina koju treba da prime. Tako da mislim da je u svakom slučaju bolje da se vakcinišu, samo treba odrediti vakcinu kojom se vakcinisati i period u kome se vakcinisati. Definitivno da to bude remisija, znači kad je bolest u mirovanju i da nije kad se prima određena terapija. Ali mislim da je
to najbolje napraviti preporuku i savjet ljekara koji prati određenu bolest i na taj način u dogovoru sa nama, to jest sa ljekarima na vakcinalnim punktovima, odabrati najbolji vid imunizacije. Epidemiološka situacija je, da kažemo, stabilna. Imali smo jedan period kada smo imali manje od 10 za 24 sata, sada se opet to nešto kreće oko 20. Malo čas ste pomenuli nove mutirane sojeve. Da li trebaju građani da se negdje plaše možda nekih novih, težih mjera ili će to sve biti pod kontrolom, jer generalno sada znamo kao društvo, odnosno vi kao ljekari, sa čime se suočavamo i sa čime se borimo. Na našoj strani je to što negdje svi, ja kao građanin isto tako pričam, sve više navikavamo. Sjećate se marta 2020. godine kad nam je bila maska onako teška za nošenje. Sad već više jeste da negdje možda građani gube strpljenje, ali su se navikli na tu situaciju oko koronavirusa i negdje ne treba uopšte da razmišljamo o tome da se plašimo mjera ili ne. Mjere će biti takve kakva bude epidemiološka situacija. Naše je da se prilagođavamo i da, kao što sam rekla, preduprijedimo nova dešavanja, to jeste da budemo negdje pametniji, pa da sve te nove mutirane sojeve koji definitivno su negdje, već su u zemljama u okruženju, definitivno su na vratima, sačekamo što spremniji. Zbog toga toliko promovišemo vakcinaciju i toliko negdje i približavamo vakcinaciju građanima da bi negdje stvarno razmislili o tome da je puno bolje da zaštite sebe na taj način i na taj način dovedu do što bolje i epidemiološke situacije, a samim tim i sa manje mjera, to jest sa nepooštravanjem mjera koje u tom kontekstu u kome vi pričate mogli bi da nas plaše. Zbog toga i ovo, moram i to da napomenem, ovi mobilni timovi, zbog toga su negdje i oformljeni. Da vi imate, na primjer, kao privredno društvo situaciju da budete odgovorni, pa ponudite svojim zaposlenima da se oni vakcinišu u okviru vaše firme. Znači, neka to bude i marketinški efekat, ali u svakom slučaju u dobrobit, u koristi svima nama, u dobrobit je svih nas. Tako da, kako kuće, opet akcentujem, kako kuće, porodice, tako i privredna društva, ajde da svi budemo negdje odgovorni i da se vakcinišemo. Ono što je važno jeste da vakcina ne može faliti, da u zavisnosti od distribuiranja istih ima dovoljno vakcina. Tako je, tako je. Mi smo prošle nedelje dobili kontingent od oko 200.000 Sinopharm vakcina. Ove nedelje se očekuje isto tolika otprilike isporuka. Rekli smo već, AstraZeneca je na raspolaganju i Pfizer. Pfizer stvarno neke minimalne količine koje su otprilike od 100 do 300 sedmično, daju se jedan dan u nedelji i dalje, kao što smo čuli, postoje prioritetne grupe. Ljudi kojima je preporučena Pfizer vakcina od strane njihovih specijalista koje vode njihova hronična oboljenja, oni se prijavljuju na našim punktovima, vodi se spisak prioritetnih grupa i oni se obavještavaju kad i gdje primaju vakcinu. Ostali građani prosto čekaju red i toliko koliko ima vakcina se podijeli jednom sedmično. Što se tiče ostalih, AstraZeneca i Sinopharm, njih ima u dovoljnim količinama i mogu ih svakodnevno primiti na našim vakcinalnim punktovima. I doktorka, kako biste vi zaključili ovaj naš razgovor jutros? Ja sam možda bila dosadna i toliko puta sam ponovila da se vakcinišemo, ali stvarno mislim da je negdje to naše glavno oružje u borbi protiv koronavirusa i kao što sam rekla već nekoliko puta, postoji način bar da se zaštitite, potrebna je vaša volja i potrebno je da budete odgovorni prema svima nama. Doktorka, veliko vam hvala što ste izdvojili vremena, što ste bili naša gošća ovog jutra. Čuvajte se da bi i nama bilo lakše sve ovo prebroditi, sa čim se suočavamo i sa čim tek treba da se suoči. Mi smo našu dužnost ispunili, mi smo se vakcinisali, ostalo je onako i na situaciji i na svemu. Hvala vama što ste pozvali i hvala što pričamo uopšte o ovim stvarima.